Tokom ovog i prethodnog meseca mladi kragujevački matematičari i fizičari koji pohađaju specijalizovana odeljenja matematike Prve kragujevačke gimnazije učestvovali su na prestižnim državnim takmičenjima sa kojih su doneli značajna priznanja. Na nedavnom takmičenju iz fizike, republičnom takmičenju, takmičio sam se u kategoriji starijih učenika, znači sa četvrtim razredom matematičke gimnazije, gde sam osvojio drugu nagradu i time stekao plasman na Srpsku fizičku olimpijadu. A dalje planovi jesu da se dobro pripremim za Srpsku fizičku olimpijadu kako bi postigao neki krajnji cilj, a to jeste prolazak na Međunarodnu fizičku olimpijadu. Janko se postignutim rezultatom u Kraljevu plasirao za Srpsku fizičku olimpijadu, prestižno takmičenje koje će biti održano 10. i 11. maja u Novom Sadu, za šta će se narednih dana vredno pripremati sa profesorkom fizike. Koliko je to veliko i bitno govori da je 12 učenika ulazi u tu užu selekciju, 12 iz čitave Srbije, on je bio četvrti i u njegovom okruženju nije bilo još učenika trećeg razreda, to je bilo samo četvrta godina. Srpska fizička olimpijada se održava za dve nedelje u Novom Sadu, znači tu sad opet predstoji veliki rad i dalje rezultate čekamo. U organizaciji Društva matematičara Srbije u Novom Sadu održana je i Srpska matematička olimpijada srednjih škola, najvažnije i najuglednije takmičenje iz matematike, gde su znanje odmeravali 36 najboljih mladih matematičara Srbije. Među njima bio je i učenik drugog razreda Kragujevačke gimnazije Nikola Mandić, koji je osvojio značajnu treću nagradu. Iako ovi dečaci itekako imaju čime da se pohvale o svojim uspesima, govore vrlo skromno. A puno je značajan rad profesora jer profesori nam uče nas i navode nas kako da rešavamo zadatke i dovode neke svoje učenike od ranije koje smatruju za jako dobre matematičare i fizičare da rade sa nama, tako da vrlo je značajno. Radi se o najboljima među najboljima u Srbiji. Dakle, tradicionalno se polovina tog ukupnog broja učenika koji se pojavi na vrhunskom takmičenju nagrađuje. Takmičenje mladih matematičara i fizičara podstiču talentovane učenike na razvoj analitičkog mišljenja. Oni se na ovim takmičenjima susreću sa zanimljivim i nestandardnim zadacima koji, pored obrazovanja, često zahtevaju i kreativnost. Kako ističu mladi budući naučnici, pripreme i učešće na ovakvim takmičenjima za njih predstavljaju zabavu i izazov kakav redovna nastava ne može da im pruži. A nagrade koje osvajaju su, kako kažu, najpre lična satisfakcija.